13. festival prijateljstva kojim pjesmom i plesom najavljujemo proljeće i ove godine je u žiži interesovanja, ne samo mališana, nego i građana grada Lukovac koji sa mladim talentima žele upotpuniti veće dječje sreće. Radio televizija Lukovac je još jednom pokazala da uistinu jeste srce našeg grada. Posljednje pripreme su u toku, a pored takmičarskog dijela prisutni će uživati u revijalnom programu. U toku su posljednje pripreme za naš dječji festival U susret proljeću. Radio televizija Lukovac i ove godine potrudila se da organizuje jedan vrhunski audio-vizuelni spektakl. Učestvuje 15 dječaka i djevojčica iz 7 osnovnih škola sa područja grada Lukovac i naši dragi voditelji Dajra i Vedo. Naravno, u ovaj projekat uključen je naš kompletan kolektiv, ali bih ovom prilikom posebno pohvalila i izdvojila one koji su dali najveći doprinos i daće tokom same manifestacije, ali očekujemo da će to raditi i u narednim godinama. Prije svega, to je naša Edina Husović, voditeljica i kreativni dio ovog našeg projekta. Mustafa Husić, koji je mastermind svih onih tehničkih stvari koje se dešavaju u periodu pripreme, ali i tokom samog festivala. I našu Medihu Kahrić, Dobru Vilu, koja je behind the scenes, osoba koja uklanja sve prepreke, realizuje sve ono što je važno u organizacionom smislu u ovoj prvoj fazi, ali i tokom same ceremonije. Dakle, kompletan tim Radio Televizije Lukovac sa radošću iščekuje ovaj događaj. Ponosni smo na pripreme koje smo odradili. Pridružit će nam se toga dana naš petočlani žiri koji će ocjenjivati mališane uz pomoć naših sponzora, prijatelja, Gradske uprave Lukovac, gradonačelnika Edina Delića, kompanija Fabrika cementa Lukovac, Tehniks i Agencija Struja. Za naše mališane obezbijedili smo vrijedne nagrade. Mi ćemo se i nakon festivala družiti na našoj zajedničkoj ekskurziji koja je također tradicionalna, ali ćemo i zajedno nositi tokom cijelog života, vjerujem, prekrasne uspomene kao što je to bilo i na prethodnim festivalima. Još jednom pozivam sve mališane, ali i sve druge građane grada Lukovac da nam se pridruže 18. marta u 18 sati u velikoj sali Centra za kulturu Lukovac, da pjevamo, plešemo, družimo se i šaljemo lijepe poruke mira, prijateljstva i zajedništva. Proljetna euforija je počela, dobro raspoloženje vlada među mladima. Pored redovnih školskih aktivnosti, učenici pripremaju transparente kako bi podržali svoje drugare iz klupe. Takmičari su se tokom ovih posljednjih dana međusobno povezali te su istakli da zajedno na scenu izlaze kao pobjednici. Smatraju da je festival uistinu festival prijateljstva koje će trajati i u narednom periodu, te ćemo zajedno, Radio Televizija Lukovac i Vjesnici Proljeća, na sam dan festivala upriličiti manji performans koji govori o sve prisutnijem vršnjačkom nasilju. Na ovaj način želimo oštro suditi bilo kakav vid nasilja i poslati poruku prijateljstva. Performans ćemo upriličiti u 16.30, festival počinje u 18 sati, a ulaznice za isti bit će u prodaji od 17 sati na biletarnici Centra za kulturu. Poziv je otvoren za sve one koji vole dobru zabavu. Pjevajmo proljeću!